Sedmi put da Udruženje Banovaca BiH opštine Kiseljak organizuje obilježavanje godišnjice formiranja brigade. Taj niz je prekinut bio prošle godine, nismo ga uradili zbog nekih unutrašnjih problema unutar udruženja, ali evo, hvala Bogu, to smo prevazišli i idemo dalje. Mi u ovom periodu svojim učešćem doprinijeli organizaciji i provođenju ovih aktivnosti u povodu obilježavanja dana brigade. To su tri dana aktivnosti, mi smo u petak imali u džematu Pobrđe, Milodraž, učenje tehvida šehidima i umrlim branilacima. Jučer smo imali pohod na Zavrtalj, jedno od ključnih mjesta za razbijanje ideje Herceg Bosne i jedna od prvih bitaka koju je brigada nakon svog osnivanja provela. I evo danas imamo ovu svečanost sa našom dječicom dragom iz osnovne škole.
Poštovani branioci, dragi prijatelji, cijenjeni gosti, sve ovo se radi u toplo pozdravljeno. Drago mi je da smo i ove godine zajedno na manifestaciji obilježavanja godišnjice formiranja i osnivanja brigade Armije Republike Bosne i Hercegovine. Organizator udruženja branilaca BiH općine Kiseljak čestitam na organizaciju ove manifestacije, zahvaljujem se na pozivu i organizaciji ovog skupa. Pridružujem se čestitkama i čestitam 23. godišnjicu formiranja i osnivanja 120, odnosno 323. lakih brigade sastava Armije Bosne i Hercegovine. Obilježavanja značajnih datuma iz naše prošlosti su amanet i trajne obaveze koje treba uvijek čuvati i njegovati. Neka je hvala svim borcima i braniocima. Neka je Allahova milost za sve šehide, za sve ono što su učinili i stvarilo naše drage domovine. I na kraju podržimo sve patriote borce, sve bosance i hercegovce, sve građane koji Bosnu i Hercegovinu smatraju svojom domovinom. Nastavimo zajednički put izgradnje, čuvajmo našu jedinu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Borba i obrana Bosne